Predvođen mlađom populacijom, osmomartovski marš prodrmao je ulice Podgorice. Sa skupa je poručeno da se mora stati na kraj femicidu koji je posljednjih mjeseci kulminirao ubistvima čak tri žene. Država je pokazala nemoć da zaštiti živote žena koje su prijavile nasilje, a neke od njih su bile živi dokaz sa svojim slomljenim vilicama, natečenim licima i ščupanim kosama. Zato su nakon šetnje od Trga nezavisnosti simbolično ispred zgrade Skupštine pozvali poslanike da im pomognu da probude pasivne institucije. Tražimo da iskoristite kontrolnu funkciju parlamenta i pokrenete parlamentarnu istragu koja će poslužiti kao osnov za odlučivanje Skupštine o političkoj odgovornosti nosilaca javnih funkcija koji su se oglušili o vapaje ovih mladih žena za pomoć i za zaštitu. Da institucije nisu na pravi način radile svoj posao, svjestan je i potpredsjednik vlade Dritan Abazović. Prihvatam kritiku vezanu za institucije sistema i mislim da je naša obaveza da se više pozabavimo sankcionisanjem femicida, odnosno uvođenjem femicida kao još jedno krivično djelo u naš krivični zakonik. Mislim da će obaveza nove vlade biti između ostalog da poveća sankcije u odnosu na nasilje u porodici, ali i da stvara uslove da se nekako ta ravnopravnost žena osjeti mnogo više nego što je to sada slučaj. Skupu su prisustvovali i predstavnici nekih političkih partija i civilnog sektora. Za kraj poruka da borba za bolji život žena u tradicionalnom crnogorskom društvu neće stati. Mi ne odustajemo, a vi nećemo!